Ivan Janjić. Selo Lipovica. Varijovac, da.
jednostavno. Dajte mi. Imam. Ako ima da upalim sveće. Evo izopis. Stanite ovdje sa njima. To. Znači, slovo nek bude kod vas, to sami ste otrati. Da, to je super isto. Znači. Nek deca budu mirna. Jedino što bi ja zamolio je, ja se, pošto moram nogice da im pomažem s ovim osvećenim uljem, dok ja čitam ovo, vi im sucite polakopke, ako je to moguće, da. Ništa ne uznemiravajte deca, jer oni se uplaše, misle da nešto ćemo da im radimo. Ne, da mi vruće da otvorim prozor možda ovdje. Vruće. Koliko toliko malo će to da. Ja ću poču, vi polako se, sve će da bude. Naravno, sviš. Bože, ti ti mi reći to. Blagosloven Bog naš svegdani prisnoj po vijek vijekom. Amin. Oče naš, iže jesi na nebesje, da svijati cija imje Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daž nam dnes, i ostavi nam dolgi našija, jako že i mi ostavljaj dolžnikom našim, i ne vovedi nas svoje iskušenje, no izbavi nas od lukavago, jako Tvoje je carstvo i sila i slava, Otca i Sine, Svjetago Duha, nini i prisno, i vo vijek i vijeko. Amin. Gospod se pomolimo, Gospod i pomiluj. U ime Tvoje, Gospode Bože, istine, jedno rodnoga Sina Tvoga i Svjetoga Duha Tvoga, polažem ruku svoju na slugu, sluškinu Tvoju, Aleksandru, na sluškinu Tvoju, Nikolinu, dođite slobodno od vas, idite, dođite tako, eto. Koji su se dostojili da pribjegne sa primjenom Tvome, da se sačuvaju pod okriljem sila Tvojim, da bi njim stano prelesti s punim verom, nadom i ljubavlju, da bi shvatio da si ti jedini istinki, Bog naš, jedini Bog, Bog, Gospod Isus Hristus, Sveti Duh Tvoj, daj njima da pojedu svim zapovestima Tvojim, da pojedu svim zapovestima jer ako čovjek to čini, bit će živ u tome, zapiši u knjigu života svoga, prisjedini stav nasljeđa svoga, da se u njima proslavi sveto ime Tvoje i ljubljenoga Sina Tvojeg, Gospoda Isusa Hrista, životvornoga Duha Tvoga, neka oči Tvoje uvek gledaju na njih milostivo i uši Tvoje neka čuju glas molitve njihove, obradu ih u delima ruku njihovih i u rodu njihovom, da bi se ispovedali Tebi, obožavajući i slavići Tvoje veliko izvješeno ime, hvaleći Te stalno u sve dane života svoga, jer Tebe kraju se sile nebeske i Tvoje slavo, Oca i Sine i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova, amin. Gospod se pomolimo, Gospod i pomiluj. Gospode Savao, Te Bože Izraeljev koji seđeš sve bolesti i nemoći, pogledaj na sluškinje Tvoje ispite i pronađi i odagne od njih sva djelovanja đavola, zapreti nečistim duhovima svojim silnim dejstvom i očisti i sačuvaj njih, Gospode Bože nas, očisti djela ruku svojim silnim dejstvom svojim satri satanu pod noge njihove uskoro, daj njima pobedu nad njim i da nečistim duhovima, da bi se dobioš i milost od Tebe udostojile besmrtnih i nebeski tajn koji Tebi slavu uznele, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek, uvek, amin. Gospod se pomolimo, Gospod i pomiluj. Ti koji jesi vladaru, Gospode, stvorio si čovjeka po liku i podobio svome, dao si mu vlast vječnoga života, zatim kada je grehom otpoti ga nisi prezreo, nego si u čovječenju Hrista ustrojio spasenje sveta. Ti sam i ova tvoja bića izbaviš od robovanja đavolu, primio na nebesko carstvo tvoje, otvorio oči uma njihovog da bi svetost Boga i evanđelja sijela u njima, pridodaj njihovim životima anđela svetog koji će ih izvaljati od svake napasti vražije, od susreta s đavolom u demona podrivnog maštenja zli, istrezni svakog zlog nešto duhu slivno u nježevom srcu njihovom, ali istrezni svakog zlog nešto duhu slivno u nježevom srcu njihovom, istrezni svakog zlog nešto duhu slivno u nježevom srcu njihovom,
dok na prerane zemlje doliko konsola glaži, inače sada stvarno pravo rađavala i učini ih razum i jedite mi se do štada Hrista Tvoga, častnim članovima crkve Tvoje, sasvima svećenim, četkama svetosti nasvacima, sasvim Tvoga, da ih poživiš i po zapovestima Tvojim sačuvala i pečat kaštenje ne povredim, kaštenje ne upaljem, dobili u ženskom svetniku carstvu Tvome, blagodaću me na srđenje čovjeku ljubljem, jedinorodnog Sina Tvoga sa kojim si blagosloven sa presvetim blagim životvornim Tvojim duhom sada i uvek. I uvek, uve vekova, amin. E sada, kume, pošto si ti pravosti žele, naravno i otac je tu sa tobom, pošto ne možda drži dvoje dece, pokrenemo se kažem sadu. I kum ispoveda pravoslavnu veru, to jest govori, jeli, da se odriče greha. Tiče se greha, znači, odričeš li se satane, svih dela njegovih, svih anđela njegovih, svakog služenja njemu i sve gordosti njegove, kažete, odričem se. Odričem se. Odričeš li se satane svih dela njegovih, svih anđela njegovih, svakog služenja njemu i sve gordosti njegove, kažete, odričem se. Odričem se. Odričeš li se satane svih dela njegovih, svih anđela njegovih, svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Odričem se. Jesi li se odrekao satane, kažete, odrekao sam se. Odrekao sam se. Jesi li se odrekao satane? Odrekao sam se. Jesi li se odrekao satane? Odrekao sam se. I duni, pljuni na njega, simbolično dunete i pljunete ispod sebe, patite na snimatelje. Okrenemo se ovom ka istoku, sjediniš. Sada ovaj simbol vere, jeste čitali nekad? A ne, dobro, ja ću ja pročitam. Znači, to je način na koji mi pravoslavni verujemo i to kum čita na krštenju, ali da bi sve jeli malo dinamičnije išlo, deca su nervozna, ja ću polako da pročitam simbol vere. Tako. Verujem u jednoga Boga Otca, svedržitelja Tvorca, neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca rođenog pre svih vekova. Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog rođenog, nestvorenog, jednoslušnog Otcu kroz koga sve postalo. Koji radi nas ljudi, radi našeg spasenja sišao s nebesa i ovoplotio se Duha Svetog i Marije Djeve, postao čovjek. Koji je raspet za nas u vrijeme Pontija Pilata i stradio bio pogreben. Koji je vaskrsao treći dan po pismu, koji se vazna na nebesi, sedi sa desne strane Oca. Koji će opet doći sa slavom, da sudi živima i mrtvima njegovom carstvu, neće biti kraj. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se s Ocem i Sinom poštuje i slavi, i koji je govorio kroz proroke, i u jednu svetu sabornu apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Kume, kažete sljedeće reči. Poklanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Poklanjam se Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojici jednoslušnoj i nerazdeljivoj. Trojici jednoslušnoj i nerazdeljivoj. Blagoslovljen je Bog i hoće se svi ljudi spasiti, dođu do poznanja istine svak za sada i uvek, ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj. Vladaru Gospode Bože naš, koji zove sluškinje Tvoje, Aleksandru i Nikolinu, Tvoje sveto presvećenje, udosti ih velike blagodati svetog krštenja, oslobodi ih vetkosti i obnovi ih na život večni, ispuni silom Duha Svetoga, radi sjedinjenje sa Hristom, da ne budu više četa tijela, nego četa carstva Tvoga, blagovoljenjem, blagodaću jedinorodnog Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim blagim, životvornim Tvojim duhom, sada i uvek, i uvek, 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 amin. Blagosloveno carstvo, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, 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 amin. O miru, Gospod, se pomolim, o Gospod, i pomiluj. Za višnji mjeri spasenje duše naše, Gospod, se pomolim, o Gospod, i pomiluj. Za ovaj sveti hram, i nekoj sa verom po Božušće, strahom Božim, ulazim u njega, Gospod, se pomolim, o Gospod, i pomiluj. Za preosvećenog episkopa našeg Arsenija, za časno presbiterstvo Hristu Đakonstvo, sa okliriveni narod, Gospod, se pomolim, o Gospod, i pomiluj. Da se ova voda osveti silom deistom silaškom Svetoga Duha, da je se pošalje blagodat iskupljenja blagostljivog dana, da sjeđi na vodu očistiteljno dejstvo na suštanstvene trojice, da se prosvetimo sa plošću poznanju po Božom sirotskom Duha Svetoga. Gospod se pomolimo, Gospod i pomiloj, da ova voda bude na znanju sa ponatora vidljivog i nevidljivog neprijatelja, da krštava na njoj bude dostane prezbjega carstva, za ovu desu kresu da pristupuje svetome krštenju iz njih na spasenju, Gospod, da se pomolimo, Gospod i pomiloj, da se pokažu kao ćerke svetlosti nasne sa veći dobara, da postanu sao čestnice i zajedničari Hrista, Boga našega, da sačuvaju odeći krštenja i za ovog duha neoprljenim besprekornim za strašnje nam Hrista Boga našega, da im ova voda bude manja pomođenja, puštenje grijeh koji će ne plaći, Gospod se pomoći Gospod i pomije moji. Veliki si, Gospodi, čudna su dela Tvoja, da nema te reći koju je ostavio da prava kako da su Tvoja. Amin. Veliki si, Gospodi, čudna dijela Tvoja, da su slova dovoljno bude tijenje čudes Tvoji. Amin. Veliki si, Gospodi, čudna su dela Tvoja, nema te reći koju je ostavio da prava kako da su Tvoja. Tobe ti sačuju, prvi care, dođi sada sila svom svijetu, gledu prije svijetni vodovu. Amin. Stoga ti sačuju, prvi care, dođi sila svom svijetu, gledu prije svijetni vodovu. Amin. Stoga ti sačuju, prvi care, dođi sila svom svijetni vodovu. Amin. I daju blagodat iskupljenja, blago se u danu učini, dobro na tu rođu, starom utječenja. Otpuštenje gdje koji se ime zapravljava,
ne pričam to što ne pričam se nama i sinom najčešćima, što neka bez ovih modela, neka nam je to biće. Jer ime to je gospodinu i slavnim strašnim protivnicima, neka se pozna, neka se toga sako se ne pritisni silami, Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Blagoslovljeni Bog, neka se sve sreće sa kojim čovjek kada radi sve, slavno sad i uvek, i uvek na veku, amin. Pomazuje se sluškinja Božija, kako beše ime? Aleksandra, Jelena Dovanija, u ime Otca i Sina Svetoga Duha, amin. Na istinje duše i tela, amin. Na slušanje vere, amin. Ruke tvoje stvoriše mi i sazdaše me, amin. Da hodi putem stopa za hvosti tvojih, amin. Evo, sada Nikolina beše. Pomazuje se sluškinja Božija Nikolina, Jelena Dovanija. Ništa se ne boli, ima Otca i Sina Svetoga Duha, kaže kome amin. Na istinje duše tela, amin, na slušanje vere, amin, ruke tvoje stojiše mi i sazdaše me, amin, kume, da hodi putem stopa zahvojse tvojeg, amin. To. E, sad ćemo da krstimo ovde nad ovim sasudom za krštenje, jeli? E, tako je, kume, na levu ruku ovo, jeli, platno ovako, preko ruke, tako je. Desna ruka na njeno, na njeno pleće ide, znači morate dete da okrenete kaš. Dete mora se okrene. Nema potrebe da plače, ti si velika devojka. Da, e tako. Znači... Nemate dece još, a? Dobro, dobro, a vidim kako drži dete, rekao je. Evo što je naučio. Dobro, polako. Znači, kume, slobodno ovaj, jednom rukom ovako od ozdo dete, od ozdo, e tako, a drugom rukom držiš dete ovako da ne padne, jel, ne padne, e tako. E, i sagneš mu glavicu ovde na sasnom. E, sad će da slikamo da... E tako, ne moraš ti da sagneš, samo dete. Krštava se sluškinja Božja Aleksandra, u ime Oca, kaže kume amin, i Sina, kaže kume amin, i Svetoga Duha, amin, amin, amin. Daj mi nogice. Vanuk samo vrati glavicu nazad ka sebi, a nogice mi daš ovo. E tako da, dobro, polako, amin. E sad vidiš, oblači se sluškinja Božja Aleksandra, uveć opravde. U ime Oca i Sine Svetoga Duha, a mi malo zrišemo dete, majko vi sad malo uredite dete, jeli tako? Oče, ne, ali to ne prijete se ništa. Kako smo kumog nasilio, što radimo sad? Nije opasno. E, hajde Nikolina, evo. E, to samo da se kupaš. Samo vodi mama. Ništa te boli. Evo, dođe vam, ne boj kuma. Kako neka sile? Krštava se sluškinja Božija Nikolina. U ime Oca, kaže kuma amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha. Amin, amin, amin. Oblače se sluškinja Božija Nikolina, ali će pravdu im Oca i Svetoga Duha. Malo je obrišite, malo uredite, tako? Tako je. E, nemoj da oblačite. Nastavljamo da ovo platno ostaje na njoj, da, da, jer mora još da se miropomaže, ne možemo. Podeću mi podari svetlosti, ti koji sade vaša slušću kao karinost, mnogo milosti, ti koji se možu. Peča dara Duha Svetoga, kaže kome amin, peča dara Duha Svetoga, amin, ne boje se, ništa to nije.
Peća dara dok se kada. Što se plašiš? Pa imam ja jednu devojčicu kao ti. Peća dara dok se toga. Gotovo je ovdje. Peća dara. Daj mi rukicu jednu. Peća dara dok se toga daj. Drugu rukicu. Ajde, drugu rukicu. Da, peća. Peća dara dok se toga daj. Novi si gotovo. Peća dara dok se toga peća dara. Gotovo. Bilo strašno? Nije. Peća dara dok se toga. Ajde. Ajde. Peća dara dok se toga. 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 Dobro, možete ovdje da operete česmi slobodno. Peća dara dok se toga. Imate ovdje česmicu pa slobodno tu možete. E, to je to. Sad ćemo tri puta ovdje kako mu opere trusu, jeli? Tri puta ćemo da obiđemo oko štenja. Ja, dva, tri, četiri, četvor nas sa djecom idemo ovdje oko ovoga. Jelici mo Hrista kresli ste sja, mo Hrista obleko ste sja, ali mo ja. Jelici mo Hrista kresli ste sja, mo Hrista obleko ste sja, Slavite mi Voskre, slavite Dije. U vreme onoj danes učenika odiše Galilejima, pod kojim je zapovedio Isus. Kada ga videše, pokloniše mu se, nikad ne posumnjaše. Hristo primši Vaskrsa, Isus treći govoreći, da ga se vlast na nebesima i zemlji. Vidite dakle, naučite se narode krsteći, po ime Oca i Sine Svetoga Duha, učeći ga držaj sve što sam zapovedio. I evo ja sam s vama sve dane do sršetka vijeka, amin. Slavite mi Gospodi, slavite Dije. Dajte malo sve, da se smiri, ne. Evo, još malo imamo i završamo. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj, Gospode Bože naš, ti si sveti kršteni, darova slušnjima to izvaljenje od vekova, dao im život ponovno rođenja ti sama daru, blagozvoli da svetost toga lica ovih sija u njihovim srcima, sačuvaj njihov štit vere, ne povređi ljima neprijatelja, odeću neku ležnost u kojoj su odemule, očuvaj na njima neopredljavim čistom blagodaću tvoje čovječi ne povredi duhovni pečat, budući milosti njima i na pobjedom milostrđe svoga, jer se blagoslovi proslavi prečast, jer sam se njima tvoje oce i sine se toga duha sada i uvek i uvek, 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 amin. Zadar, Gospode Bože naš, ti onima što se kaštavi, kupaj daješ nebeski sjaj, vodom i duhom si na novo rodio, novo prasućenje sluškinje tvoje, darovaj mi otpuštenje vodnih djelnih grehova, položi na njih ruku svoju moćnu, sačuvaj silno dobrote svoje, očuvaj zavod krišta i ne povredi u dostojih od svoga života, tvore što je tebi ugodno. Nisi ti osvišeni naš tebi slavu, uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i uvek u veku, amin. Mir svima i duhovi tvojemu, glave svoj Gospodu, priklonite tebi, Gospodi. Oba djeca koje su se obukla u tebe, Hrista Boga našena, priklanjuju ti znamo glave svoje, sačuvaj da ostane nepobedivi borci, protiv svih koji u zavod čine neprijateljstvo, protiv njih i nas. Tvoje neprolazne vence pokažem, skopovini ga sa ovog kraja, jer je tvoje da nas primaš i spasavaš tebi slavu uznosimo, sa bezdušetim tvojim ocem krasnim blagim, životvornim tvojim dukom sada i uvek ove vekova, amin. Opravdala se, jesi prosvetila se, jesi mi pomazala se, jesi osvetila se, jesi umila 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 se, Vladaru Gospode Bože naš, ti si likom svojim počastovao čoveka i ustrojio ga duše razumne tela, blagoli kako telo služi razumnoj duši. Glavu si na vrh postavio i njoj mnogo čula smetio da ne smetio na drugome. Glavu si pokrio kosom da je vazdušne promene ne nauđio. Ljudove tela si rasporedio kako treba da bi kroz njih zahvaljivali se tebi izrastome umetniku. Ti sam gospodaru koji si napreko sastoja tvoga apostola Pavla zapovedio da se u slavu tvoju činimo i sluškinje tvoje Aleksandru i Nikolinu, koje su došle da učine početak stišnja kosne glavi svoje, blagoslovi zajedno s njim kumom, daj ti se svak da poučavaju zakon o tvome, tvore volje tvoju, jesi milosti čovjek tvoj Bog, ti mi slavu znosi, imao svi sinu, svetome duku sada i uvek, i uvek, uvek, amin.
Mire svima i duhovi Tvojim u glavi sve, Gospodu, priklonimo Tebi, Gospodi. Gospode Bože naš, koji svet pronoći potelji krštenja, dobrotom svojom osvetio na što Te veruju, blagoslovi ovo dete, neka na glavu njegovu siđe blagoslov Tvoje, kao što si preko proroka Samuila blagoslovio Davida cara, blagoslovi glave sluštinja Tvojih, Aleksandre i Nikoline, rukom mene grešnoga, dolazeći na njih duhom Tvojim svetim, da bi napredujući u dosvijem dobrešnošću, videla dobre Jerusalimsko svedane života svoga, je te reči svaka slava časti, poklonjenja Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sve do jure, i u vekova vekova, amin. E, sad će kum da ga uzme, ovo je dosak, evo, ovako, evo, ovo je dosak, to će uzme kum na dlan, stavi, sigurno, tako je. Ovo se sad sveća brasi. Se sluštinja Božja. Evo sad ćeš da vidiš. Sad ću ja tebi gledati šta radi se. Gledaj. Ovo se piše lepio. Pogledaj. Ništa nije strašno. Slobodno vidi. Postrizava se sluštinja Božja. Kako je šal? Sam. U ime Oca, kaže kumen amin. I Sina, kaže kumen amin. I Svetoga Duha, kaže kumen amin. Eto. Evo vidiš, sad uradiš ovako. Trdiš to. Zašto? Zato što taj vosak, on tu kosu pokupi. Evo, vidiš da to. Zašto? Zato što se ta kosa čuva kao uspomenu na krštenje, jer dete daje deo svoga telesnog ukrasa, a ne skrnaveći svoje telo, jeli, kroz tu kosu, zavetujući se Gospodu Bogu našem. Evo, sad ćemo za drugo dete isto zakupiti. Evo, si vidjela što je to? To je? Sad ćemo da... Ma joj bre, ništa to nije. Pa ja imam isto malu devojčicu kao ti, da vam poslao, pa ne bi ja dozvolio da... Evo. To, vidiš? Evo, ti će da gledaš. Postrizava se sluškinja Božja. Nikolina beš. Da, da. Oca. Inkume. I Sina. Inkume, tako je. I Svetoga Duha, amin, evo, je bolelo išta, ne vidiš, evo, sad će kume slobodno utrljaju onako, aha, dobro se. I kum onda predaje kosticu na čuvanje, znači ovo je od Aleksandre, tako je, te, a ovo je od Nikoline. I završavamo krstenje, evo, evo gotovo. Pomiluj nas Bože, pravicu, pomiluj, pomiluj. Još se molimo za novo krštenje sluštinje Božije, Aleksandru i Nikolinu, za milost, život, mir, zdravlje, spasenje njihovo, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer se mi Gospodi, čovjek, da mi Bog, tebi slavu, da si Bog, te sinu, se pregledu, sad i uvek, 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 i svi sveti, svetoga ti Mateja, prosloga glava, poslavljamo, neka nas tome i spas, kao glava, čak ljudi, amin. Molim nas i putavac, naši Gospodi, što se Božno spas, pomiju nas, amin. Neka je zvoži blagoslov, neka je za mnogo godina. Krštenjem se čovjek javlja Gospodu Bogu da je spreman za savjest sa njim, radi života večnog. A šta je život večni, to ne mogu da shvate svi ljudi koji ne razmišljaju o tome na pravilan način. Ovaj život je za ovaj život, i ovaj život se živi u ovom fizičkom svetu, u vremenom prostoru, međutim, Gospod obećava večni život onima koji poveruju njega. Dakle, nakon ovog života jeste taj večni život ili savez sa Gospodom Bogom koji je drugačiji kvalitete, drugačijeg opisa nego što je ovaj život. Neka vas Gospod Bog blagoslovi i svog duhovnog carstva vam podari da sve što ste se zamolili dobro ovdje vas ostvari. I neka bude još Bože zdrave dece da se krštavaju da, evo, da kumu i dođe ovdje da krštava i da se kumuje amin na nove ljeta živjeli. Da ste živi zdravi, eto sada čestite tebi drugima. Tako da.
ajde malo, igraj. Thank you.
samo ja da preuzmem nešto što trebam. Aha, da. Naravno. Pa dobro, nema tako, moram pitanje da ne znam, malo govore. Samo imperativ. Ja, samo ono pitanje, jedno i drugo. I sad ću ja to. I jedno vokal. Da, imam. Imamo vokal. Daj nas najt, na kom? Poljubite se. Pozdravite se. Ajde, opet, još se noću ja. Ajde, se srećam. Hvala da ste živi. Jer možemo samo da vas zamolimo da slikimo baku. Ajde da ju kriku. Ana! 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 Ana. Gledaj baku sliku, Ana! Ana! U smešku Nana moj! Moj. Smešku! Mika, aj smej se! Ana! Mila moja, zlatna moja, pile moje! Ana! Moja. To, sine! To, Nana! Igre. Ana! Mika! Ana! Gdje je sve? Nika. A poljubi baku. Stavim samo i hleb u kolu. Možeš da poljubiš baku? Poljubi baku. Aj poljubi baku. Baku poljubi. Tako, ajde da poljubiš baku. Ja se smijavam. Ja, spavljice. Ana. Dođi ti ovdje. Deda. Dedo, ajde ti.
Ana! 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 Srce Ana. Moje, dedino, dedino! Ana! Ludko! Ana! Nika, gledaj to vamo! Eto, to! Ana! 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 Gledaj baku, srećo! Ana! Ana! Ajde, gotovo, cak! Evo! Spavalice moje! Ana! Ana! Pezo moj! Pezo! Nina! Gledamo nano! Gledaj baku! Gledaj! Ana! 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 Ana, sine! Ebe! Ana! Ana! Srce! Molim! E, posle, srce, posle! E, to tata! Gde je tata? Tata! Ne, sine, će mi patiti. Evo, zove. Eko mi smo stavili svećice. Če mi posljedno stavljamo? A malo je skoro da gledamo? Naravno, čekaj samo da... Gdje je to pogledaš? Ti upali ovo, a ja ću da... Dođi mi ka tata da upali. Sad će i Janu mama da gledam. Da li boje treba palaj, pošto su četiri. Da ona dune, pa ćemo ona... Sam je divan dan, divan dan, divan dan, srećan, srećan, rođendan, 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 živela, živela, srećna nam bila, živela, živela, i srećna nam bila. Aleksandra, vidi vam. Eto. Gdje, gdje, gdje vam? Dobro. Gdje? Molim. Hej, gdje, gdje? Su mazala, a? Mhm. Ko tu mazala? Papa. Ti ja. Samo mene da bilo tebi odmah. Može. Jale. Šta je bilo? Ništa. Baka ima jednu ženu pa ćemo popati. Mora ti donesi sve što te proizvaju. Da se slikamo ja, ti, da li u njegu. Pomeći nekriči vas? Možete se slišati? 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 Mož